Poštovani gledaoci, dobro veče. U večerašnjem dnevniku između ostalog gledajte ove teme. Više od 200 migranata iz Velike Kladuše izmješteno iz divljih kampova. Novi kolektivni ugovor donosi određene benefite radnicima Unsko-sanskih šuma. Mi smo kolektivnim ugovorom utvrdili najnižu platu, znači neke naknade kao što je topli obrok. Rekonstrukcija sportske dvorane Luke, sve kompliciraniji problem. Neko me treba afera da od ovoga pravi. Operativna grupa za kontrolu nad migrantskom krizom u Unsko-sanskom kantonu ove sedmice uputila je zahtjev višim institucijama vlasti da se zatvore svi divlji kampovi na području našeg kantona. Prema tom zahtjevu jutro su pripadnici službe za poslove sa strancima u saradnji sa policijskim službenicima Unsko-sanskog kantona izvršile akciju izmještanja oko 200 migranata i izbjeglica iz improviziranog šatorskog kampa u Velikoj Kladuši, u privremene prihvatne centre Borići i Ušivak u Sarajevu. Podsjećamo da je u ovom divljem kampu bez osnovnih uvjeta za život boravilo više od 300 izbjeglica i migranata, među kojima je najviše bilo porodica sa djecom. Uglavnom ljudi u pokretu iz Afganistana koji ne žele nazad u svoju domovinu, ali ni u prihvatne centre u Bihaću niti u Sarajevu, jer žele biti blizu granice. Sve to prilikom jutrošnje akcije stvaralo je problem inspektorima i policajcima. Bilo je malo problema s ovim autobusom što ide prema Sarajevu. Nisu željeli, apsolutno ne odgovara im destinacija i ne odgovara im da se vrate, znači, za Sarajevo, baš zbog njihovog interesa i zbog, znači, razlike od udaljenosti granice. Znači, i jedva smo taj dio posla uspjeli uraditi, svi su željeli da ostanu, znači, u Unsko-sanskom kantonu i bilo je malo problema, međutim, evo, zahvaljujući inspektorima i inspektoricama koji su obavljali intervije već 2 dana, uspjeli smo jedan dio, odnosno jedan autobus uputiti prema Sarajevu. Upravo migrantska situacija i svi problemi koje uzrokuje u gradu na Uni bila je jedna od osnovnih tema razgovora između talijanskog ambasadora i premijera Unsko-sanskog kantona, odnosno gradonačelnika Bihaća. Naime, talijanska delegacija danas je boravila u službenoj posjeti gradu Bihaću, a sa prvim ljudima grada i kantona razgovaralo se i o zdravstvenoj situaciji, nastavku podrške i saradnje, ali i realizaciji projekata u budućnosti. Trenutna migrantska situacija u kantonu, posebno Bihaću, bila je u fokusu današnjeg sastanka delegacije italijanskog ambasadora Marka Diruce i europarlamentaraca u vladi Unsko-sanskog kantona i gradskoj upravi Bihaća. EU parlamentarcima i ambasadoru sam jasno prenio, znači, ono stvarno stanje kroz koje smo prošli kada u pitanju od 2018. do danas, kako je stanje sa migracijama danas u Bosni i Hercegovini. Evo, po njihovom viđenju, znači, došlo je do određenog pomaka, međutim, još nismo na onoj pravoj ljestvici kada možemo reći da se migracijama u Bosni i Hercegovini upravlja i da dalje teret migrantske krize nosi Unsko-sanski kanton. Gosti su upoznati sa doprinosom kantona, a posebno Bihaća, koji se našao u teškoj situaciji i mora nositi teret koji ne bi mogli iznijeti ni mnogo veći gradovi i države. Svi su se složili da je Bihać primjer kako Evropska unija ne treba da se ponaša kada je ova tematika u pitanju, istakao je gradonačelnik Fazlić. Ponovo sam ponovio da jedina riječ koja oslikava ponašanje Evropske unije u migrantskoj krizi kada je Bihać u pitanju jeste licemjerstvo, a zbog svega onoga ponašanja o kome smo govorili, dakle, svi ovi migranti koji sad na Lipi, koji sad u Bihaću, ne bi trebali da budu, to ne žele da budu u Bosni, oni žele da idu i u Italiji, između ostalog, i oni su najmanje jednom pokušali da uđu u Evropsku uniju na Hrvatsku i najmanje jednom hrvatska policija je tretirala na način kako ih oni tretiraju i vratila nazad ovamo. Ambasador ističe da su ova 2 sastanka pomogla da europarlamentarci i on steknu bolju sliku o razvoju cijele situacije u proteklom periodu, posebno kada je u pitanju kamp Lipa, ali i da su došli da urade monitoring kada je u pitanju prihvat migranata na teritoriji Unsko-sanskog kantona. Naturalmente, se si je
I naravno da nam je jako drago da smo vidjeli da pozitivni napreci su tu. To je naravno jedan vrlo delikatan sektor i moramo nastaviti zaista se zalagati da i ulagati sve moguće napore da što je na moguće bolji način riješimo ove probleme. E naturalmente più in generale è auspicabile. U vezi s tim i neophodno je na kraju krajeva i kada govorimo o ovoj temi da država Bosna i Hercegovina što je moguće prije krene ka reformama i krene ka EU jer na taj način će i savladavanje ovih problema biti lakše. Na sastancima je bilo razgovora i o mogućim idejama i projektima koji bi mogli biti realizirani u narednom periodu, ali i o ulaganju Italije u Bosnu i Hercegovinu, posebno Unsko-sanski kanton, prisutnosti italijanskih investitora te partnerskim odnosima našeg i italijanskog privrednog sektora. U Bosanskoj Krupi potpisan je kolektivni ugovor o pravima i obavezama između šumsko-privrednog društva Unsko-sanske šume Bosanska Krupa i samostalnog sindikata šumarstva, prerade drveta i papira. Prema novom kolektivnom ugovoru, osnovica za utvrđivanje plate bit će 55% od prosječne plate isplaćene u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako bi mjesečna primanja uposlenih u ovom preduzeću prema novom kolektivnom ugovoru trebala biti viša za 20 do 30%. Uposleni u preduzeću Unsko-sanske šume Bosanska Krupa organizovani su u samostalnom sindikatu i pregovaranje o novom kolektivnom ugovoru započeli su 2019. godine. Zbog pandemije koronavirusa čitav proces je izgubio na dinamici, tako da je tekst kolektivnog ugovora usaglašen između uprave preduzeća i sindikata u februaru ove godine. Cijenim da smo napravili jedan poseban napredak s obzirom da ovaj kolektivni ugovor utvrđuje satnicu, znači utvrđuje ona minimalna prava koja se mogu svakako povoljnije urediti pravilnikom o radu društva. Mi smo kolektivnim ugovorom utvrdili najnižu platu, znači neke naknade kao što je topli obrok, pravo na prijevoz. Utvrdili smo čak i koeficijent za složenost poslova. Prema novom ugovoru, osnovica za utvrđivanje plate bit će 55% od prosječne plate isplaćena u federaciji. Minuli rad kao osnov za uvećanje plate je 0,6%. Smatram da smo sa ovim postigli jednu, ajmo reći, kvalitetnu osnovu da prava radnika u ŠPD-u na neki način definišemo i tim kolektivnim ugovorom. Naravno, svaki kolektivni ugovor, pa tako i ovaj naš, garantuje nekakva minimalna prava radnika, ali mi kao uprava ŠPD-a radnike definitivno gledamo kao jedan od najvažnijih resursa u poslovanju i sigurno se trudimo onoliko koliko je to u našoj moći da na svaki način njihovo pravo pratimo i ispunjamo. Prvi kolektivni ugovor u sektoru šumarstva potpisan je 2016. godine, kojeg je primjenjivalo 6 kantonalnih šumsko-privrednih društava, između ostalih i Unsko-sanske šume. Ipak, potpisivanjem današnjeg ugovora postignut je značajan napredak jer se odnosi na samo jedno preduzeće, konkretno Unsko-sanske šume. Potpisali smo kolektivni ugovor na nivou preduzeća iz razloga što su preduzeća međusobno različite, imaju različit broj zaposlenika, ne posluju svi isti, zato smo na isti način, zbog toga smo u stvari primijenili ovaj način zaključivanja kolektivnih ugovora na nivou preduzeća i cijenim da je ovaj kolektivni ugovor puno napredniji od tog kolektivnog ugovora koji smo imali 2016. godine. U odnosu na stari kolektivni ugovor, unaprijeđena su određena prava radnika, prije svega osnovica za obračun plate, naknade za topli obrok i drugi benefiti. Ovo je samo jedan od 6 kolektivnih ugovora koji su zadnje 2 godine potpisani u skoro svim šumsko-privrednim društvima na nivou federacije. Inače, saglasnost na tekst novog kolektivnog ugovora prošlog mjeseca je dala i vlada Unsko-sanskog kantona. Nažalost, zbrinjavanje migranata nije jedini problem u Bihaću. Prema svemu sudeći, rekonstrukcija i dogradnja sportske dvorane Luke postaje projekat slučaj. Nerješeni odnosi između gradske uprave Bihaća i izvođača radova firme Domo Invest kompliciraju se iz dana u dan i čini se da će završiti i na sudu. Jutro su uposlenici pokušali ući u dvoranu, međutim predstavnici firme i izvođača radova to im nisu dozvolili. Na
ovom mjestu bio je i gradonačelnik Šuhret Fazlić sa saradnicima, a pozvana je i policija. Primopredaja objekta očekuje se od augusta, kada su i završeni radovi. Dok traje ova saga, javna ustanova za sport i rekreaciju bilježi ogromne finansijske gubitke, jer su sva sportska takmičenja koja su trebala biti održana u dvorani na kraju otkazana. Ulaz u sportsku dvoranu Luke danas je bio zatvoren za direktora i uposlenike dvorane, ali i za radnike firme koji su trebali otpočeti radove na mašinskim instalacijama centralnog grijanja. Ovo je dio projekta prekogranične saradnje kojim je grad za dvoranu dobio 300.000 maraka. Ako ne bude završen do 15. novembra, grad će izgubiti ova sredstva. To su stvari zbog kojih želimo da uđemo i molili smo, znači obavijestili smo prije 15 dana trenutnog izvođača, znači koji je angažovao zaštitarsku firmu da ćemo doći, da će se izvoditi ti radovi. I juče nam nisu dozvolili. Evo jutro ponovo, znači došli su ljudi iz Sarajeva, znači da rade, oni im nisu dali, znači zaštitarska firma nije im dala da uđe. Putem pravobranioca općinskom sudu je prijavljeno ometanje posjeda i postupak je u toku, kaže Lipović i podsjeća da se od augusta očekuje primopredaja objekta. Komisija je, kaže, utvrdila niz nedostataka, oštećenja nastalih u toku izvođenja radova, ali i to da nisu izvedeni svi radovi koji su definirani ugovorom. Izvođač je pristao ispraviti nedostatke, što se do danas nije desilo, kaže Lipović. Mi smo isplatili, zadnja situacija je bila prije 15 dana, isplatili sve marke jedne, nismo dužni. Izvođač radova je radio neke radove po svom nahođenju za koje on smatra da treba i sad ima on pravo da to potražuje. Ima sud, pokrenuli smo to na sudu, on će dokazati da je uradio, grad će platiti. Što je najžalostnije, mi imamo novac osiguran za to, sve moguće načine dogovarali da to uradimo kako treba i zatim nekome treba afera da od ovoga pravi. Predstavnik firme Domo Invest smatra da grad ne može ući u posjed ako se ne riješi sporno pitanje. A sporno pitanje je plaćanje po konačnom obračunu. Mi smo uredno prijavili viškove radova, očitovali smo se o manjcima radova i želimo samo da se plati ono što gradska uprava po našem mišljenju dužna da plati konzorciju DEL, to je DOO Domo Invest. Mi nemamo nikakav interes da držimo ovu dvoranu. Samo želimo da riješimo sve odnose između ugovornih strana prije nego što se ova dvorana preda u posjed. Dok traje spor između gradske uprave i firme Domo Invest, uprava dvorane trpi finansijske gubitke jer su otkazana sva takmičenja, čije je održavanje zakazano u ovom objektu, a koja bi dvorani donijela profit. Ipak najveći gubitak imaju sportisti, koji će treninge nastaviti održavati u drugim dvoranama u gradu i susjednim općinama. U nastavku dnevnika ćemo o zdravstvenoj situaciji u zemlji. U prethodna 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je 675 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 3155 testiranih uzoraka. Od toga u Federaciji Bosne i Hercegovine je još 360 pozitivnih uzoraka. U Republici Srpskoj koronavirus potvrđen je kod 288 osoba, dok je u Brčkoj distriktu 27 novih slučajeva zaraze. U istom periodu registrovano je i 18 smrtnih slučajeva pacijenata kojima je ranije potvrđen test na koronavirus. U Unsko-sanskom kantonu u prethodnom danu testiran je 251 uzorak, a prisustvo virusa potvrđeno je kod 43 osobe. Na infektivnom odjelu bolnice u Bihaću smješteno je 26 pacijenata, od kojih se 7 nalazi na intenzivnom liječenju. U prethodnom danu zabilježen je i jedan smrtni ishod. Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine zaprimio je 25. oktobra nešto više od 43.000 doza cjepiva proizvođača Moderna kao donaciju od Republike Hrvatske. Cjepiva su dobila pozitivan nalaz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine i od ponedjeljka 1. novembra bit će dostupna stanovništvu Federacije Bosne i Hercegovine. Na teren će biti poslano 15.000 doza, a Zavod za javno zdravstvo Federacije će, kao i do sada, čuvati drugu dozu cjepiva za sve one koji se odluče cijepiti.
I dok epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini ne jenjava, ipak mladi ljudi ne odustaju od obrazovnog procesa, ali i vjerovanja u budućnost naše zemlje. Tako je danas u amfiteatru Tehničkog fakulteta Univerziteta u Bihaću održana promocija diplomanata 9. generacije drugog ciklusa master studija te diplomanata 13. generacije prvog ciklusa na odsjecima građevine, elektrotehnike, mašinstva, tekstila i drvne industrije. Svečanosti su, između ostalih, prisustvovali i predsjedavajući skupštine te ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Unsko-Sanskog kantona. Na današnjoj promociji diplomanata 9. generacije drugog i 13. generacije prvog ciklusa obrazovanja Tehničkog fakulteta u Bihaću uručena su posebna priznanja studentima generacije svih odsjeka. Student generacije master studija je Elma Đuzelić Šarić, odsjek građevine sa prosječnom ocjenom 9.0 i Ena Jajalo, tekstilni odsjek sa prosječnom ocjenom 9.76. Priznanja su uručena i studentima generacije prvog ciklusa Ivanu Ivušiću, Hasanu Cincu te Umeiru Šljivi. Građevinski odsjek je ove godine imao dvije studentice generacije Medinu Mešić i Mirelu Pajalić koje su ostvarile izvrsne rezultate. Pa ne mogu lagati da je osjećaj stvarno lijep i divan, ali sve je to rad i trud nakon ove 4 godine studije. Prije svega meni je bilo čast i zadovoljstvo biti dio tima Tehničkog fakulteta, odnosno studirati na ovoj visokoškolskoj ustanovi, te naravno pozitivnim iskustvom koje sam do sada stekao, želim i nastaviti obrazovanje na ovoj visokoškolskoj ustanovi, te u narednom periodu očekujem i upis na master studij. Ovoj svečanosti prisustvovao je i ministar obrazovanja koji je naglasio da je od priznanja studentima generacije, ali i svima, važnije da stečeno znanje primjene u budućnosti. I onu ključnu poruku koju ja zaista želim poslati ovim studentima koji su danas promovirani je da im glavna vodilja u životu koji će staviti mnogo prepreka pred njih bude upravo ovo znanje koje su stekli, jer oni su zaista budućnost naše države i mi na njih računamo. Danas smo promovirali 63 diplomanta dodiplomskog studija i 3 diplomanta magistranta na Tehničkom fakultetu Univerziteta u Bihaću. Danas smo ponosni, danas smo okončali obrazovanje ovih mladih ljudi i očekujemo da će oni biti ambasadori našeg fakulteta gdje god živjeli i radili. Po završetku svečanog dijela promocije, novi akademski građani Unsko-Sanskog kantona na simboličan način, bacanjem kapa u zrak, označili su završetak svog fakultetskog obrazovanja. Skoro svakodnevni svjedoci smo zloupotreba interneta, bilo da se radi o prijetnjama, uznemiravanju, krađi novca sa računa ili pak ličnih podataka. Stručnjaci kažu da je internet sigurno mjesto samo za one koji su educirani, a poželjno je da minimum znanja, barem u oblasti zaštite identiteta i vlastite sigurnosti, imaju svi koji se koriste internetom na bilo koji način. U okviru kampanje Dani medijske i informacijske pismenosti, koju provodi Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine, pitali smo koliko su društvene mreže danas sigurno mjesto za sve nas, posebno djecu koja su među najbrojnijim korisnicima. Od 8 milijardi ljudi na zemlji, 6 milijardi ima pristup internetu. Većina svakodnevno koristi barem jednu od popularnih društvenih mreža, što znači da su u svakodnevnoj opasnosti da postanu žrtvom zloupotreba poput uznemiravanja, zlostavljanja, krađe ličnih podataka ili identiteta. Mladi ljudi su u najvećem broju korisnici mreža, a samo malobrojni su svjesni opasnosti. To iskustvo na društvenim mrežama je poprilično negativno zbog raznih stvari. Prvo, lažnih profila koji se prave na društvenim mrežama gdje se osobe od 40 godina predstavljaju kao 12-godišnje djevojčice, ulaze u neke teme, traže lokacije, neke djece koje jednostavno ne znaju bolje, koja ne znaju da nije dobro davati lične informacije. Za mlade stvarno internet nije sigurno mjesto, pa ni za odrasle. Danas samo bih rekao da osobe koje znaju kako se koristiti internetom pravilno mogu da kažu da je internet pod navodnicima sigurno mjesto. Jesi li imala loše iskustva? Pa jesam i nisam. Većinom dešavalo se da mi se nekad javio neki fake profili i tako dalje, ali nešto sad pretjerano nisam imala.
pisali su ti poruke u inbox, o čemu, šta su htjeli? Pa većinom komunikaciju kao neku nešto, ali ne. Upravo sa društvenih mreža vrebaju pedofili, predatori koji koriste djecu i njihovo neznanje kako bi zadovoljili svoje najniže pobude, ali i zaradili novac. Policiji se skoro svakodnevno obraćaju roditelji koji prijavljuju zloupotrebu njihove djece. Najtežim slučajevima bavi se tužilaštvo. Prošle godine znači Odsjek je imao ukupno znači dva slučaja iskorištavanja djeteta i maloljetnika radi pornografije i koliko mi je poznato oba dva su znači kriminalistički završena te proslijediti izvještaj nadležnom postupanju kantonalnom tužilaštvu i jedno krivično djelo je bilo znači upoznavanje djeteta sa pornografijom. Kako bismo izbjegli da postanemo žrtve bilo kakvih zloupotreba na internetu, potrebno je znati na koji način se zaštititi i koje podatke o sebi javno objaviti. Društvena mreža je alat za korisnika. Sad je do korisnika koje će podatke postaviti, koje će slike objaviti, koje će statuse objaviti, da li će proći kompletne postavke svog akaunta, šta ko može gledati. Uvijek gledajte, ako, pogotovo kad kupujete na internetu, da je prodavnica na kojoj kupujete online shop, da ima secure, to SSL certifikat. Pokušajte plaćati s PayPalom. Zašto? Zato što ne dijelite kreditnu karticu na više shopova, nego ona vam stoji podaci samo na PayPalu, a PayPalom plaćate ostalo. Oprez u korištenju interneta kao medija je neophodan, a da bismo bili oprezni potrebno je da imamo znanje. Za početak o načinima da se zaštitimo u ovom prostoru, tako što ćemo koristiti složene lozinke, paziti na uređaje putem kojih pristupamo internetu, pažljivo birati objave, stranice koje otvaramo i ne koristiti računare koje koriste drugi. Na taj način ćemo barem donekle izbjeći situacije u kojima postajemo predmet manipulacije. U Cazinu je jučer svečano otvoren Čest Fest, prvi festival kestena. U namjeri da slave i promovišu kesten kao prirodno blago krajine, festival je organizirao kulturni centar uz podršku gradske uprave Cazin. Osnovni cilj je razvoj u budućnosti kako bi postali brend, a samim tim i generator novih projekata i poslovnih poduhvata. Krajišnici ove jeseni na poseban način slave svoje prirodno bogatstvo kesten. Svjesni da ovaj plod ne raste svugdje i da su njime u Bosni i Hercegovini posebno bogate šume na području Cazina, Velike Kladuše i Bužima, Cazinjani se tome raduju već danima. Kruna višednevnih i brojnih dešavanja kroz koja se označaju kestena govorilo, učilo i uživalo u njemu je Čest Fest. Za organizaciju se uz gradsku upravu pobrinuo tamošnji kulturni centar. Mi smo naše aktivnosti započeli već u ponedjeljak sa organizacijom predstave za djecu na kojoj smo imali preko 400 učenika koji su došli da pogledaju predstavu. U utorak je bila isto tako i radionica na temu zaštite kestena i kestenovih šuma, a evo od današnjeg dana krećemo sa ovim, tako da kažem, kulturno-zabavnim programom i zaista se nadam da ćete u naredna tri dana uživati. Ideja se rodila iz potrebe da Cazin ima manifestaciju koja bi postala njegov zaštitni znak. Gradske vlasti su upravo u kestenu prepoznale simboliku ovog kraja, a festival uz atrakciju i privlačenje turista stvara dobar teren za poslovne poduhvate. Zasigurno ovaj resurs kestena se može kvalitetno i upotrebiti u ekonomskom smislu i on se upotrebljava. Dosta se naravno i izvoze kestena, ali evo, lijepa je ovo prilika da kroz kesten, kroz ovo kupanje promoviramo i tu kulturu, ali i da promoviramo grad Cazin. Kesten u raznim oblicima i pripremljen na brojne načine, kuhani, prženi, u jelu ili kao med. Posjetioci mogu degustirati ili kupiti u festivalskim kućicama. Idealan je ovo način da se ukaže na njegovu vrijednost i primjenu koju mnogi nerijetko zaboravljaju. Mi je posebno drago evo što se i to ponovo kesten digao kao brend krajiški na jedan viši nivo. Nadam se da će ovo dalje biti praksa svake godine. Ovo jeste vrijeme jeseni, zime i raznih praznika kada dolazi naša dijaspora i Cazin, odnosno cijeli kanton, treba biti ispunjen raznim sadržajima kako bi ugostili prvo naše ljude koji žive i rade vani, a tako i domaći. Sudeći po interesu domaćih, ali i gostiju iz drugih krajeva, Čest Fest je već ispunio svoju zadaću. Cazin je ovih dana, ali i noći, posebno oživio, zbog čega organizatori već sada razmišljaju o pripremi narednog festivala i sličnih manifestacija.
Profesor emeritus, akademik, priznati naučno-društveni radnik Mujo Demirović ostavio je trajni trag ne samo kod brojnih generacija kojima je predavao, već i u razvoju visokog obrazovanja u Unsko-sanskom kantonu, ali i u svim društvenim kretanjima u Bosni i Hercegovini. Upravo iz tih razloga Univerzitet u Bihaću na godišnjicu smrti akademika Demirovića u sklopu Dana sjećanja uz obilazak mezara te polaganje cvijeća organizirao je i tribinu sjećanja u Muzeju Avnoja. Ministar obrazovanja Federacije Bosne i Hercegovine, profesor na univerzitetu, dobitnik više priznanja, autor desetine knjiga i naučnih radova, a prije svega veliki čovjek, koji je sav svoj radni vijek utkao u visoko obrazovanje koje obilježava već pola vijeka svog postojanja u Bihaću. To su riječi kojima je danas u Bihaću opisan akademik Mujo Demirović. Univerzitet u Bihaću na godišnjicu smrti ovog velikana organizirao je odavanje počasti uz polaganje cvijeća, učenje jasina te tribinu sjećanja. Ako mjerimo po tome, taj doprinos njega na univerzitetu ukupnom društvom razvoju kantona je nemjerljiv. U tom smislu riječi, dakle, danas smo se opredijelili da na godišnjicu njegove smrti ipak to obilježimo na neki način kako on to i zaslužuje, kako on to u stvari zaslužuje u odnosima prema ljudima s kojima je radio i sarađivao. Velika je stvar podsjetiti se na veličinu ljudi koji su ostavili traga na ovim krajiškim i inače bosansko-hercegovačkim prostorima, jer ako uzmemo u obzir da je on 1950. godine rođen, 42 godine je živio u bivšoj državi, a ovaj kraći period do preseljenja na Ahiret je živio opet u drugoj državi, sadašnjoj, odnosno u ondašnjoj Republici Bosni i Hercegovini, pa sve kako je to izvršena transformacija, ali je značajno da se proteže kao crvena nit ta njegova kvalifikacija velikog čovjeka. Uz prisustvo porodice akademika Muje Demirovića, kolege su se biranim riječima osvrnule na njegov višedecenijski rad, ne samo kao profesora, već i patriota i dobrovoljca, koji se ratnih 90-ih uključio u obranu Bosne i Hercegovine kao jedan od organizatora otpora. Njegov doprinos je u tome što je s ostalim kolegama uspio da se nit obrazovanja ne prekine u najtežom ratnom periodu. Istaknuto je danas prilikom obraćanja na tribini sjećanja. U nastavku dnevnika pogledajte i vijesti iz sporta, a iz studija toliko. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.